Dobar dan, dragi učenici. Današnja video lekcija iz kemije za četvrti razred je adsorpcija i površinski aktivne tvari. Ja sam Goran Gotlibović i za vas sam pripremio ovu video lekciju. Kako biste uspješno pratili ovu video lekciju, potrebno je pripremiti bilježnicu, pribor za pisanje, računalo ili mobitel, te kalkulator. Kada na ekranu uočite ovu ikonu, razmislite o postavljenom pitanju ili problemu te na njega odgovorite. Zaustavite video zapis i zapišite potrebne podatke te istražite dostupne literaturne internetske izvore. Prema potrebi zaustavite video uradak, zabilježite sve važne informacije, napravite sve planirane aktivnosti, a zatim nastavite pratiti video sadržaje. U uvodnom dijelu ove video lekcije prisjetite se do sada stečenih spoznaja. Navedene zadatke zapišite u bilježnicu, razmislite o njihovom odgovoru te na njih odgovorite i usporedite svoje odgovore s ponuđenim rješenjima. Prvi zadatak. Poredajte navedene međumolekulske privlačne sile prema porastu jakosti. To su ion inducirani dipol, disperzijske ili Lockdownove sile, te dipol-dipol interakcije. Ispravni poredak, disperzijske sile, ion inducirani dipol i dipol-dipol interakcije. Drugi zadatak, koji je naziv sila koje djeluju između molekula vode i stjenke provodne žile kroz koju se voda provodi? To su adhezijske sile koje se uspostavljaju između molekula, u ovom slučaju vode, i površine uz koje one protječu. Treće pitanje, u koju vrstu spojeva ubrajamo spoj CH3, CH2 16 puta CONA? Imenujte spoj. Ovaj spoj ubrajamo u sapune, a to su soli. Naziv je natrijev stearat ili natrijev oktadekanoat. Važni pojmovi koje ćemo u ovoj video lekciji obraditi su adsorpcija, desorpcija, apsorpcija, surfaktanti, te micele. Objasnimo što je pojava adsorpcije. Adsorpcija je proces vezanja atoma, iona ili molekula za površinu druge tvari. Kako bi adsorpcija bila uopće moguća, potrebna je tvar koja se adsorbira i površina na kojoj će se ona adsorbirati. Tvar koju se adsorbira nazivamo adsorbat, a adsorbens površinu, dakle druge tvari na koje se adsorbat veže. Na animaciji u desnom dijelu možete pogledati proces adsorpcije na ovoj čestici kuglastog oblika, crno obojenoj, pri čemu se adsorbat veže na površini druge tvari do trenutka kada se sami adsorbens, to je ova tu crna čestica, zasiti sa česticama adsorbata. Dakle, svaki adsorbens ima svoj kapacitet, koji zbog toga adsorbensi ne mogu beskonačno adsorbirati druge tvari na svoju površinu. Suprotni proces od adsorpcije je desorpcija, kada se čestice koje su bile vezane na površini samog adsorbensa otpuštaju ili uklanjaju sa njezine površine, pri čemu se površina adsorbensa oslobađa i onda je ona sposobna ponovno za proces adsorpcije. Prema vrsti interakcija koje se uspostavljaju između adsorbata i adsorbensa, adsorpciju možemo podijeliti na fizikalnu i kemijsku. Promotrite sliku 2,
koje prikazuje usporedbu fizikalne i kemijske adsorpcije. Promislite kojem slučaju od ovih dvije adsorpcije će interakcije biti jače. Naravno, u kemijskoj adsorpciji gdje se uspostavljaju jače kemijske veze. Dakle, adsorpciju možemo podijeliti na kemijsku adsorpciju, gdje se uspostavljaju kemijske veze između adsorbata i adsorbensa. I upravo zbog jakosti tih kemijskih veza, ona je često nepovratan proces, što znači da ne možemo ukloniti, bar ne tako lako, adsorbat sa površine adsorbensa i time regenerirati adsorbens. Druga je fizikalna adsorpcija, u kojoj se uspostavljaju slabe privlačne sile između adsorbata i adsorbensa i upravo zbog toga ona je često povratan proces. Upotreba adsorpcije vrlo je raznolika i ona se često primjenjuje u različitim filterima, i to u filterima za pročišćavanje, na primjer pročišćavanje vode, pročišćavanje zraka u plinskim maskama. Osim za pročišćavanje, one se vrlo često koriste i u farmaciji, te u tekstilnoj industriji. Na slici 3 možete vidjeti dio filtera plinske maske koji se koristi za zaštitu osobe od iritirajućih plinova, štetnih, otrovnih i ostalih, zagušljivih plinova na primjer, pri čemu udisanjem kroz ovakav filter takvi plinovi se adsorbiraju na površini adsorbensa koji je vrlo često aktivni ugljen. Aktivni ugljen je vrlo često primjenjivan u procesu adsorpcije zbog toga što je i dostupan i jeftin i ima dobra svojstva i učinkovit je. Na slici 4 vidite tablete aktivnog ugljena koji se često koriste u medicini kako bi se smanjio utjecaj štetnih čimbenika u želucu, na primjer, ako se unese nekakva štetna tvar, a ako dođe do nekog oblika trovanja, kako bi se umanjile te gobe, pa tako i za smanjenje povećane količine kiseline u želucu. Na slici 5 vidite granule aktivnog ugljena koji se koristi u ovakvim oblicima u filterima za vodu u akvarijima, pri čemu on pročišćuje vodu uklanjajući razne anorganske i organske tvari adsorbiranjem na njihovoj površini. Na učinkovitost adsorpcije utječe veličina čestica i veličina pora adsorbensa. Promislite kakav je odnos, tj. Utjecaj veličine čestica i veličine pore adsorbensa na učinkovitost adsorpcije. Za razliku od adsorpcije, apsorpcija je proces vezanja iona ili molekula u cijelom volumenu druge tvari. Jedan dobar primjer apsorpcije koji vam je poznat još iz biologije je, na primjer, apsorpcija hranjivih tvari u krv preko crijevnih resica u tankom crijevu. Na slici 6 možete vidjeti usporedbu adsorpcije i apsorpcije. Adsorpcija, već smo rekli, da je ona vezanje tvari na površinu druge tvari, na površinu adsorbensa, dok je apsorpcija proces vezanja i ispunjavanja te tvari u cijelom volumenu druge tvari u različitim primjerima, na primjer u krv. Pokus 1. Potreban pribor i kemikalije za provedbu ovoga pokusa su dvije staklene čaše, dvije metalne spajalice, voda, tekući deterđent i omekšivač za rublje. Postupak kojim ćete provesti ovaj pokus: u dvije čaše ulijte jednak volumen vode, na površinu vode u svakoj čaši oprezno postavite spajalicu pazivši da ne potone. U prvu čašu dodajte nekoliko kapi tekućeg deterđenta, a u drugu čašu nekoliko kapi omekšivača za rublje. Zapišite opažanja i tumačenje pokusa. Zaustavite ovaj video uradak i samostalno provedite pokus. Nakon što ste to učinili, nastavite video lekciju. Što ste opazili nakon dodatka deterđenta i omekšivača na vodu u ove dvije čaše?
Spajalice su potonule. Kako deterdžent i omekšivač utječu na svojstva vode? Vjerujem da se tog sjećate još iz prošlih godina. Deterdžent i omekšivač smanjuju površinsku napetost vode, upravo zbog čega je i u obje čaše spajalica potonula. Deterdženti i sapuni su površinske aktivne tvari. Sinonimi za površinske aktivne tvari su surfaktati intenzidi, koji se često pojavljuju u literaturnim izvorima. Općenito, površinske aktivne tvari su tvari koje se vežu na međupovršine i mijenjaju njihova površinska svojstva. To su amfipatske molekule. Schematski prikaz jedne amfipatske molekule vidite ovdje. Vjerujem da vas ovakav prikaz podsjeća na strukturu fosfolipida, na schematski prikaz fosfolipida. Prisjetite se kakvih je svojstava ova takozvana glavica, a kakvih ovaj takozvani rep, s obzirom na privlačnost s vodom. Naravno, ovaj dio je hidrofil, što znači da se okreće prema vodi, privlači se s vodom jer je polaran, dok je drugi dio nepolaran, pa je on hidrofoban. Površinske aktivne tvari u vodi oblikuju micele, što je vidljivo na slici 7. Dakle, površinske aktivne tvari se spontano agregiraju u micele, pri čemu one tvore ovakve sferne nakupine, gdje se hidrofilni dijelovi okreću prema otopini, u ovom slučaju vodenoj otopini, a hidrofobni dijelovi jedni prema drugima, tvoreći ovakvu kuglastu tvorbu. Na animaciji 2 vidite spontani nastanak ili agregiranje u micelu. Istaknut je hidrofobni dio, hidrofilni dio i njihovo spontano agregiranje. Dakle, rekli smo da površinske aktivne tvari, njihovi nepolarni dijelovi, okreću se prema unutrašnjosti u micelama. To je vidljivo na slici 8, gdje vidite schematski prikaz micele i micele u kojoj je otopljena nečistoća. Dakle, surfaktanti u micelama otapaju nečistoće, što olakšava njihovo uklanjanje sa površina. To je upravo vidljivo na slici 9, gdje je prikazano djelovanje sapuna na nečistoće, gdje surfaktant okružuje ovakvu nečistoću na površini i odvajaju od površine, pri čemu se ispiranjem ona uklanja. Promislite kakve su nečistoće prema polarnosti koje možemo ukloniti surfaktantima sa odjećem. One su nepolarne. Na slici 10 možete vidjeti schematski prikaz micele, dvosloja i liposoma. Usporedite ove strukture s obzirom na građu. Za razliku od micele, u dvosloju surfaktanti se orijentiraju nasuprotno, dakle nepolarnim dijelovima jedan prema drugim, a polarnim prema polarnoj okolini. Dok u liposomu se pojavljuje dvosloj ovih surfaktanata, slično u miceli, no dvostruki sloj je ovdje prisutan, pa su to micele s dvostrukim slojem surfaktanata. Oni su značajni u biologiji stanica zbog toga što se u ovakvom središtu liposoma mogu prenositi tvari i dalje prema ciljnim organima ili u krv različitim smjerovima. Na slici 11 možete vidjeti schematski prikaz stanične membrane,
gdje je sama osnova stanične membrane dvosloj fosfolipida, ali su uz fosfolipida uklopljeni i ostali dijelovi, kao što su na primjer ovi transmembranski proteini, proteinski kanali, proteinski prijenosnici, ovdje vidimo jedan proteinski kanal, zatim periferni proteini i razni drugi nastavci kao što su na primjer glikolipidi, ugljikohidrati vezani na fosfolipide i ostale molekule koje su značajne u komunikaciji, značajne su kao signalni dijelovi u životu stanice. Dodatni zadaci za uvježbavanje i ponavljanje. Prvi, istražite dostupne internetske literaturne izvore o sastavu i uporabi micelarnih otopina u kozmetici. Kako usitnjavanje adsorbensa utječe na učinkovitost adsorpcije? Objasnite odgovor s obzirom na dodirnu površinu. Treći zadatak. 50 ml otopine octane kiseline množinske koncentracije 0,3 mol po litri dodano je na 0,5 g aktivnog ugljena. Nakon adsorpcije 10 ml kiseline titrirano je otopinom kalijeva hidroksida množinske koncentracije 0,1 mol po litri. Za tri titracije utrošeno je 9,6 ml, 9,8 ml i 9,7 ml otopine kalijeva hidroksida. Izračunajte množinu adsorbirane početne otopine kiseline. Rješenje iznosi 0,01 mola. Nadam se da vam je ova video lekcija bila zanimljiva i da će vam biti korisna u radu. Zahvaljujem na pozornosti i srdačan pozdrav!